Do sada je u Novom Sadu ukupno dato 260.000 vakcina. Proces imunizacije se odvija na više punktova, ide se prema procentu koji je neophodan za kolektivni imunitet. Ekipe su danas od Novosadskog sajma, mobilni autobus, to jest tim za vakcinaciju na terenu je ovde na Trgu Slobode, radimo tržni centar, Big i promenadu, idemo danas u javna preduzeća, gradsko zelenilo, gradsko saobraćeno, idemo u prigradsko mesto Futog, također sa dva tima da radimo vakcinu, radimo ujedno i vakcinaciju nepokretnih, završavamo ovih dana da svi koji su pozvani za vakcinu u kućnim uslovima da budemo i to uradili, tako da ima nas danas svuda. Mlađa populacija ima najmanji procenat vakcinisanih. Započeta je kampanja kojom se ohrabruju da uđu u proces imunizacije. Pravo vakcinisanja imaju i 2 godine pre punoletstva. Kampanja je za vakcinaciju mladih, jer to je ciljna grupa koja je najslabije obuhvaćena procesom imunizacije. Stručno metodološko uputstvo koje na snazi u Srbiji daje mogućnost da osobe mlađe od 18, znači od 16 godina, mogu biti vakcinisane ako su u punom zdravlju, u prisustvu roditelja, da da saglasnost, a ako imaju želju i htenje da se vakcinišu, a imaju neku bolest, moraju imati i mišljenje izabranog lekara, pedijatra koji vodi to dete. Proces imunizacije će se nastaviti i u prigradskim naseljima koje će obilaziti mobilne ekipe. U našem gradu je do sada 2 doze vakcine primilo 121.000 ljudi.